Prema posljednjim najavama, Ministarstvo rudarstva i energetike je u sklopu projekta za povećanje energetske efikasnosti stambenih objekata uvelo jednu novinu. Ministarstvo sada planira i da subvencioniše ugradnju solarnih panela, a konkurs za dodeljivanje ovih sredstava biće raspisan uskoro. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović je nedavno najavila da će javni poziv za subvencionisanje ugradnje solarnih panela biti krajem avgusta ili početkom septembra. Sanitarna i sve druge inspekcije, komunalna milicija i komunalna inspekcija u ovom trenutku usmeravaju nadzore prema ugostiteljskim objektima, turističkim centrima, objektima za organizovanje svadbi i drugih privatnih proslava, ali i prema javnom prevozu, navodi pomoćnik ministra zdravlja za inspekcijske poslove Goran Stamenković. On je naveo da će fokus biti na tome da li se i koliko poštuje naredba o radnom vremenu i prostornim ograničenjima za vreme nepovoljne epidemiološke situacije. Državna sekretarka u Ministarstvu za brigu o porodici i demografiji Milka Milanović-Minić izjavila je da se 50. godina prošlog veka u Srbiji godišnje rađalo 160.000 beba, a sada je taj broj 60.000. Milanović-Minić je tokom posjete Kruševcu izjavila da u odnosu mortaliteta i nataliteta godišnje gubimo 40.000 ljudi, a da je ta brojka u godini pandemije koronavirusa i veća. Zvanični srednji kurs je 117,56 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Član javne komore Rusije Sultan Hamzeev najavio je veći broj dana godišnjeg odmora za nepušače. On je pismo sa ovim predlogom poslao premijeru Rusije Mihajlu Mišustinu. Hamzeev je u svom obraćanju ukazao na to da pušači gube na ovu zavisnost do 60 minuta dnevno ili oko 20 radnih dana tokom jedne kalendarske godine. Hamzeev je naveo da sve troškove u vezi sa zaposlenim pušačima moraju snositi poslodavci i država.